Hvala predsjedavajući, uvažena predsjednice, predsjedništvo Skupštine, predsjedniče Vlade, narodni poslanici. Institut vanredne sjednice koristim zato da zatražim od vas podršku, naravno ne ja lično, nego ime Republike, da nam se na nivou Bosne i Hercegovine dešavaju stvari koje su očigledno vidljive u posljednje vrijeme, gdje je zbog narastlog oportunizma i nacionalizma koji dolazi od Bošnjaka i Sarajeva, pokušavaju se razgraditi sve institucije u Bosni i Hercegovini do mjere apsurda, rušeći ustavni poredak na način koji smo gledali u posljednje vrijeme i omogućavajući da se na scenu donose odluke koje nisu u skladu sa Ustavom i nisu u skladu sa, naravno, poslovnicima. U svakom slučaju, današnja sjednica je sazvana na moj zahtjev u skladu sa ustavnim i zakonskim mehanizmom zaštite interesa Republike Srpske, a sa jasnim ciljem osporavanja odluke donošenih na posljednjoj sjednici predsjedništva, a koje su, po mom uvjerenju, štetne za vitalne interese Republike Srpske. Ovdje bih dodao da smo i za neke od ovih tačaka dobili negativno mišljenje našeg ministarstva prosvete, što me još više uvjerilo da sam bio obavezan da potegnem mehanizam zaštite vitalnog interesa. Čvrsto sam dakle ubijeđen, izražavam nadu da ćemo na današnjem zasjedanju potvrditi naše jedinstvo i donošenje usaglašenih stavova po pitanju odbrane interesa Republike Srpske. Današnju sjednicu sam sazvao jer sam u skladu sa svojim ovlaštenjima srpskog člana predsjedništva pokrenuo mehanizam zaštite vitalnog interesa srpskog naroda i Republike Srpske, što je u potpunosti u skladu sa ustavom i zakonskim rješenjem. Na posljednjoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine postupio sam u skladu sa članom 5 stav 2 Ustava, kojim se jasno navodi da član predsjedništva Bosne i Hercegovine koji osporava neku odluku donešenu na sjednicu, istu može proglasiti destruktivnom po vitalni interes entiteta za teritoriju za koje je izabran. Želio bih istaći da je zaključkom broj 9 Narodne skupštine Republike Srpske sa 27. posebne sjednice od 1. februara 2022. godine precizirano da srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine prije svake sjednice dostavi sve materijale predsjednice Republike radi zauzimanja stavova u adekvatnom vremenskom roku. Postupajući po navedenom zaključku, predsjednici Republike Srpske redovno dostavljaju sve potrebne materijale u vezi sa sjednicama predsjedništva kao i relevantnim institucijama Republike Srpske kako bismo dobili njihove jasne stavove koje se rukovodimo u daljem postupanju na sjednicama predsjedništva. To najbolje govori o uspješnoj korelaciji odnosa najvažnijih pozicija institucijama koje predstavlja Republiku Srpsku, jer samo našim jedinstvenim postizanjem usaglašenih stavova o svim pitanjima obezbeđujemo stabilan okvir razvoja Srpske i dostojno se zajedničkim snagama borimo za, naravno, njenu dobrobit. U donošenju odluka uvijek će se prije svega voditi interesima i pravima Republike Srpske, kao i mišljenjima nadležnih institucija iz Republike Srpske, pružajući jasnu podršku onim odlukama koje su usklađene sa interesima našeg naroda i naše Republike, a za koje postoji pozitivno mišljenje relevantnih republičkih institucija. Kako ćete kasnije vidjeti, na toj sjednici je bilo i odluka koje smo podržali, jer su ja procijenio i naše institucije da su u skladu sa našim narodnim interesima. Kao narodni predstavnici izabrani od građana Republike Srpske, da se obavezam da u procesu donošenja odluka štitimo interese Republike i našeg naroda, dužni smo da spriječimo donošenje odluka koje na direktan način zadiru u nadležnosti Republike i narušavaju ustavnu i zakonsku njenu poziciju, kao što u ovom slučaju. Tamo gdje postoji negativno mišljenje nadležnih organa i kada je lako uvidjeti da se usvajanjem takve vrste odluka ugrožavaju integritet naših institucija, odredbe Ustava i zakona, kao i vitalni nacionalni interes našeg naroda, treba učiniti sve da iste ne stupe na snagu. Na 5 spornih odluka donešenih na 25. redovnoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine iskoristio sam svoje zakonsko pravo vitalnog nacionalnog interesa zaštite, jer iste ozbiljno urušavaju integritet institucija Republike koji su po Ustavu i svim demokratskim normama nadležna za pitanje određene prirode kojim se odluke tiču, a čija se nadležnost pokušava zaobići što je nedopustivo i što danas moramo zaustaviti. Protiv nekih odluka sam glasao, ali nisam potegao vitalni interes, to su najčešće bile odluke vezane za imenovanje
određenih ambasadora u diplomatskom koru i naravno davanje agremana za neke koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Nisam glasao za njih jer sam smatrao da nisu stvoreni neki uslovi, ali nisam pokretao vitalni interes jer smatram da ne šteti to Republici Srpskoj. Mada je proces dogovaranja u kome se ono što predlaže bošnjačka, hrvatska ili srpska strana ne osporava od drugih, urušen do mjere da gotovo svako predlaganje koje dolazi iz Republike Srpske se urušava ili dovode u pitanje od ostalih članova predsjedništva. Dakle, mehanizam zaštite vitalnog interesa pokrenuo sam na odluku odobravanja zaključivanja memoranduma o razumijevanju između Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i misije Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju u Bosni i Hercegovini, OEPS-a, dakle u Bosni i Hercegovini, sljedećih razloga. Predmetni memorandum o razumijevanju između navedenih subjekata ozbiljno se narušava zakonom ustanovljeni standardi i načela rada Centralne izborne komisije. Članom 1 i 2 memoranduma predviđeno da će Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine dozvoliti misiji OEPS-a u BiH imenovanje jednog ili više predstavnika koji će prisustvovati sjednicama CIK-a u svojstvu posmatrača sa pravom obraćanja na sjednicama. Također ovim memorandumom sa Centralnom izbornom komisijom obavezuje da će svim svojim aktivnostima informisati misiju OEPS-a uz obavezu dostavljanja materijala potrebnih za održavanje sjednica Centralne izborne komisije, što praktično znači da će ona odobravati šta je na dnevnom redu, a ne šta je to Centralna izborna komisija odluči. Osim konkretno navedenih razloga za odbijanje predmetnog memoranduma, nepobitna je činjenica da izbori u Bosni i Hercegovini sprovode članovi Centralne izborne komisije, čija su imenovanja drastično prekršena odredbe izbornog zakona Bosni i Hercegovini i poslovnika o proceduri provođenja javne konkurencije i imenovanja članova Centralne izborne komisije, što za posljedice ima ozbiljno narušavanje integriteta izbornog procesa i dovodi u pitanje održavanje slobodnih demokratskih izbora u zemlji kao i sprovođenje izborne volje građana. Treba reći da je gotovo u praksi demokratskih zemalja i demokratskih izbora prisustvo OEPS-a gotovo redovno. Treba isto tako reći da oni su u mnogim zemljama bili i jesu mjesto u kome se ili na tom mjestu traži potvrda o demokratičnosti vezano za korektan izborni proces. Ali u ovom slučaju nije sporan OEPS, sporno je činjenica da Centralna izborna komisija na ovaj način izabrana nema legitimitet i ja nisam želio da podržim bilo kako mogućnost da Centralna izborna komisija sa bilo kim kao subjekt u Bosni i Hercegovini pravi sporazume i da na taj način produžava nezakonitost i dovodi u pitanje legitimnosti i legalitet ukupnog izbornog procesa. Dakle, mehanizam vitalnog interesa pokrenuo sam iz odluku odobravanja zaključivanja memoranduma o razumijevanju u vezi sa saradnjom u području izbora između Centralne izborne komisije i Državne izborne kancelarije Mađarske, koji su dva člana predsjedništva donijeli preglasavajući i sljedećih razloga. Izbori u Bosni i Hercegovini sprovode, dakle, Centralna izborna komisija, čiji su imenovanje drastično prekršene odredbe izbornog zakona i poslovnika, kao i u prethodnom slučaju gotovo sve identično, što naravno za posljedice ima narušavanje integriteta izbornog procesa i dovodi pitanje održavanja slobodnih demokratskih izbora u zemlji, kao i sprovođenje izborne volje građana. Prilikom imenovanja Centralne izborne komisije direktno su prekršeni članovi 2, 3 i 2, 5 izbornog zakona kojima je predviđeno. Članom 2, 3 je predviđeno da se člana CIK-a ne može imenovati lice koje je član najvišeg izvršnog političkog organa stranke ili koji je bio kandidat za izbore za bilo koji nivo vlasti. Dok je članom 2, 5 predviđeno da se za člana CIK-a može imenovati lice koje je pravni stručnjak za iskustvo u provođenju izbora te koje nije obavljalo dužnost organima stranke ili da je na bilo koji drugi način povezano sa strankom. Iz spomenutih članova izbornog zakona jasno proizilaze da su lice imenovano u sastav Centralne izborne komisije imenovano suprotno ovom zakonu jer su bili kandidati na izborima, imaju usku povezanost sa strankama i političkim liderima i također ne posjeduju iskustvo u provođenju izbora što je uslov za njihovo imenovanje. Sve to, naravno, prilikom imenovanja članova Centralne izborne
komisije, prekršene su i odredbe poslovnika o proceduri provođenja javne konkurencije i imenovanja članova Centralne izborne komisije, kojima je rečeno da za imenovanje isti potrebno sprovesti sva pravila javne provesti pravila javnog konkursa i procedure, što je u ovom konkretnom slučaju izostalo. Dakle, za imenovanje ovih članova nije bilo konkursa, a rečeno je da moraju da budu članovi. Kao osoba izabrana od građana Republike Srpske, čije sam interese dužan zastupati, a Republiku Srpsku dostojno predstavljati, nisam mogao dati saglasnost na ovu odluku predsjedništva, jer smatram da bih tako dao legitimitet organu koji je izabran mimo svih legalnih i zakonskih okvira. Tri tačke dnevnog reda koje se tiču obrazovanja i testiranja učenika u školama, a na koje je pokrenut mehanizam vitalnog interesa, su odluka o odobravanju zaključivanja sporazuma o učešću Bosne i Hercegovine u međunarodnom istraživanju kompjuterske informacione pismenosti ICILS 2023. Druga odluka, odluka o odobravanju zaključivanja sporazuma o učešću Bosne i Hercegovine u međunarodnom istraživanju trendova u znanju matematike i prirodnih nauka TIMSS 2023. Odluka o odobravanju zaključivanja, treća odluka, odluka o odobravanju zaključivanja sporazuma o učešću Bosne i Hercegovine u međunarodnom istraživanju, učenju i podučavanju TALIS 2024. Kao što i sami znate, obrazovanje u nadležnosti entitetskih institucija i kantona koje ga uređuju i sprovode na svojoj teritoriji, ističem kao član predsjedništva, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, da Vlada Republike Srpske i sve njene institucije ne vide ništa sporno, pa ni ja, u tome da se vrši testiranje i provjeravanje kvaliteta obrazovanja u našim školama. Ali želim da se ti procesi odvijaju u skladu sa Ustavom i zakonskom procedurom i da se rezultati dobijeni tim istraživanjem budu primjenjivi i u svrhu poboljšanja kvaliteta školovanja i unapređivanja nastavnog procesa. Međutim, sve navedeno nije slučaj u pomenutim sporazumima, jer nisu ispoštovane nadležnosti, ani sugestije institucija iz Republike Srpske koje se bave obrazovanjem. Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske kao nadležna institucija za obrazovanje dostavilo je svoje mišljenje u kome se navodi da nadležno ministarstvo podržava uključivanje u međunarodne obrazovne projekte pod uslovom da se rezultati testiranja različitih istraživanja daju za Republiku Srpsku vidljivo i pojedinačno. U skladu s tim, potrebno je obezbediti učešće ovakvim istraživanjima na način da vaspitno-obrazovni sistem bude vidljiv na listi međunarodnog testiranja, i to po modelu. Za istraživanje TIMSS ICILS po modelu dodatnog područja mjerenja Republika Srpska i za istraživanje TALIS po modelu pridruživanje regije za Republiku Srpsku. Vlada Republike Srpske je također svojim zaključkom, koji je donijela 14. februara 2020. godine, tražila od Ministarstva prosvjete i kulture informisanje o svim projektima međunarodne prirode u sferi obrazovanja, kako bi kao konačna instanca donijela svoju odluku učešću istim. Naš osnovni cilj jeste da nivo obrazovanja podignemo na viši nivo, kako bi naša djeca imala što bolje uslove, stvorimo nastavne programe koji na najbolji mogući način odgovaraju današnjem vremenu i potrebama tržišta. Ali sagledavajući činjenice i mišljenja relevantnih institucija, smatram da učešće ovim programima i testiranjima nema svrhu, jer neće donijeti konkretne benefite koje nastavni proces može da osjeti. Samo bismo se izlagali nepotrebnim financijskim troškovima za koje ne bismo dobili nikakav konkretan rezultat. Ovo moramo da primijetimo, da ovo prenos nadležnosti, i to onaj puzajući dio koji se kasnije koristi kao osnova za dodatne prenos nadležnosti, a nama najčešće ovdje u Republiku Srpsku kao povod za svađe koje šta učinio ili nije učinio. S tim u vezi želim da kažem da je bilo tačaka koje smo podržali na prethodnoj sjednici predsjedništva i želim da informišem ovu Narodnu skupštinu o tome da, dakle, poštujući prije svega činjenicu da nas je narod Republike Srpske izabrao i delegirao u Sarajevo da predstavljamo i zastupamo Republiku Srpsku, rukovodeći se zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske koji su usvojeni na 25. posebnoj sjednici koja je održana 1. februara ove godine, i uz saglasnost predsjednika Republike,
Podržao sam određene tačke dnevnog reda na 25. redovnoj sjednici predsjedništva, jer su one se odnosile na Republiku Srpsku i Republika Srpska ima direktan benefit od toga. Želio bih da naglasim da pored poštovanja zaključaka Narodne skupštine i konsultacija sa predsjednikom Republike, prilikom donošenja odluke rukovodim se mišljenjem nadležnih institucija Republike Srpske, jer želim da omogućimo njihovo puno uvažavanje kao i zaštitu ustavne i zakonske pozicije koje imamo. Mislim da ovo je jedna od najvažnijih stvari koje upravo imaju ove posebne sjednice, a to je da zaštitimo naša prava. Naša prava su definitivna, ona nisu trenutna, ona su trajna. I ona ne mogu da budu zaobiđena u svakom konkretnom slučaju. I nema male ili velike teme. Najteže su one koje, kada mala tema dođe na dnevni red po nekima, onda to propustite, time stvarate, naravno, koridore za velike teme. Pored tačaka dnevnog reda koji se tiču projekata u Republici Srpskoj, podržao sam i projekte u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer smatram da svi zajedno treba da uspostavimo praksu po kojoj će zajedničke institucije Bosne i Hercegovine biti podrška entitetskim organima upravljanja kako bi privlačili nove projekte, investicije, implementirali projekte kojima se poboljšavaju uslovi života. To naravno danas nije slučaj. Najčešće se od organa na nivou Bosne i Hercegovine pravi definitivno jedino mjesto odluka. Takve tačke dnevnog reda su bile amandman broj 3 na ugovor o finansiranju zaključen između Evropske investicione banke Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske dana 22. septembra 2010. godine o naknadnim izmenama ugovora o finansiranju u projektu vodovoda i kanalizacije u Republici Srpskoj, da ne čitam sad radnu odnaku. Reći ću samo da je Ministarstvo financija Republike Srpske tražilo da se prolongira rok za povlačenje sredstava do 30.6.2022. godine, da rok za implementaciju bude 31.12.2022. godine. Projekt se provodi u 24 naše lokalne zajednice i vrijedan je 100 miliona eura. Glavni cilj projekta jeste unapređenje vodovodnog i kanalizacionog sistema u našim lokalnim zajednicama. Drugi sporazum je sporazum o finansiranju programa aktivnosti prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovine za 20. godinu između Evropske komisije i Vlade Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Vrijednost projekta i sporazuma je 1.800.000 evra i sredstva bi se koristila za promovisanje prekograničnog zapošljavanja, mobilnosti, radne snage, socijalne i kulturne inkluzije i zaštite životne sredine. Zbog naših bratskih odnosa s Srbijom i važnosti tema na kojima se grant odnosi, sporazum sam podržao i smatram da je to važno. Želim da kažem da su neki rokovi istekli vezano za ovaj sporazum, ali da je predsjedništvo zaključilo da ime Bosne i Hercegovine ovlaštena institucija informiše sve druge subjekte u ovom sistemu i da se to rehabilituje. Treći je zakon ugovor o zajmu za vodovod Brčko, vrijedan 6,5 miliona evra. Pa četvrti, sporazum o zajmu modernizaciji vodnog i sanitarnih usluga između Bosne i Hercegovine i Međunarodne banke za obnovu i razvoj. Ukupan iznos granta je 51 milion KM, od toga Republici Srpskoj ide 30 miliona konvertibilnih maraka. Cilj projekta je poboljšanje kvaliteta pružanja vodnih usluga. Inicijativu iniciralo Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske. Isti je podržalo Vlada Republike Srpske, što je značilo da treba da ja podržim. Sporazum o grantu za fond sa jednim donatorom. Projekt modernizacija vodnog i sanitarnog sektora za Bosnu i Hercegovinu između Bosne i Hercegovine i Međunarodne banke za obnovu i razvoj ulozi administratora za ovaj fond. Ukupan iznos granta je 2.300.000 dolara, od čega Republici Srpskoj ide 1.250.000. Šesta tačka koju sam podržao, amandman broj 2 na ugovor o finansiranju zaključaka između Bosne i Hercegovine Republike Srpske i Evropske investicione banke dana 27. decembra 16. godine u Sarajevu i dana 29. decembra 16. godine u Luksemburgu i Banja Luci, izmijenjen 2. decembra 19. godine projekt bolnica u Republici Srpskoj. Dakle, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite tražilo je prolongiranje roka za implementaciju projekta do 31.12. jer je zbog problema sa žalbenim mehanizmom nismo uspjeli da implementiramo projekat kako je u prvobitnom ugovoru navedeno.
Projekat se tiče Republike Srpske, inicirao ga je naše ministarstvo. Sredstva za ovaj projekat se ulažu u modernizaciju i rekonstrukciju bolnica u Republici Srpskoj. 7. ugovor o agentu između Saveta ministara Bosne i Hercegovine i Japanske organizacije u okviru sporazuma putem razmjene nota između Saveta ministara Bosne i Hercegovine i vlade Japana o bespovratnoj pomoći u iznosu od 500 miliona jena. MUP Republike Srpske ovom donacijom dobija 500.000 KM koji će se koristiti za nabavku 6 vozila. 8. agentski sporazum između Saveta ministara Bosne i Hercegovine i opet iste organizacije o 100 miliona, bespovratnoj pomoći o 100 miliona jena za opremanje medicinskih ustanova u Bosni i Hercegovini. Na ovom sporazumu je insistiralo Ministarstvo zdravlja Republike Srpske i ovome naravno nisam htio da to osporim. 9. sporazum o razumijevanju između konferencije Ujedinjenih nacija za trgovinu i razvoj i Saveta ministara Bosne i Hercegovine. Projekt ima za cilj unapređenje softvera i poboljšanje rada istih na carinskim terminalima u sklopu uprave za indirektno oporezivanje. Ovim se unapređuje naravno sistem na carini, smanjuje gužva, obezbeđuje brži protok, što je mene motivisalo da to podržim. 10. odluka, predlog odluke o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma između Saveta ministara i Vlade Republike Srbije o načinu finansiranja izradne i projektno-tehničke dokumentacije, vođenje upravnih postupaka za procjenu uticaja na životnu sredinu, izdavanje lokacijskih uslova saglasnosti i građevinskih dozvola za projekat hidrotehnički i bagerski rodovi na uređenje kritičnog sektora za plovidbu ušća Drine i Save. Glavni cilj projekta je obnova i modernizacija međunarodnog vodnog puta preko rijeke Save. Srbija treba da uradi projekat i da dokumentaciju ustupi Bosni i Hercegovini bez naknade. Ministarstvo poljoprivrede je tražilo da se ovaj projekat podrži. 11. Protokol o saradnji između Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine i Generalnog tužilaštva Ruske federacije. Protokolom će se naravno pružiti međunarodna pravna pomoć u krivičnim stvarima i ovo je bilo važno da baš sada u vrijeme ovih sukoba koje imamo u Ukrajini desi se i ovakav sporazum i mi smo to u predsjedništvu podržali. Svakako, 12. okvirni sporazum o saradnji između Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i Udruženja poslodavaca i predstavnika društvenih zadruga Kronos Republika Mađarska. Dakle, ovdje se predviđa da se podrže samoodrživi projekti po modelu koji su dogovoreni u tom projektu. 13. prijedlog odluka o prihvatanju sporazuma o određivanju potpisnika za sporazum između Evropske unije i Bosne i Hercegovine, učešću Bosne i Hercegovine u projektu Kreativna Europa, program Evropske unije za kulturni i kreativni sektor. Dakle, Vlada Republike Srpske i Ministarstvo za prosvjetu kulture dali su pozitivno mišljenje, pa sam ja za to glasao. Protokol o saradnji između arhiva Bosne i Hercegovine i Državnog arhiva Srbije isto tako iz razumljivih razloga, a saglasnost su dali naši republički organi. Aneks 6 sporazuma između je 15. odluka koju smo usvojili između Bosne i Hercegovine i Kraljevine Norveške u finansiranju projekta u korist pravosuđa ili sudova i tužilaštva u Bosni i Hercegovini. Aneksom je predviđeno da se postojeći sporazum koji se odnosi na investicije u oblasti pravosuđa i produženje rokom kojim se donošenje investicija nastavlja. Ministarstvo pravde je dalo pozitivno mišljenje. 16. sporazum, 16. tačka koju smo usvojili je sporazum o saradnji između Bosne i Hercegovine i sudske administracije Norveške. Ukupan iznos granta je 1.491.000 konvertibilna marka. Ministarstvo pravde je dalo pozitivno mišljenje. I to su bile tačke o kojima smo se izjašnjavali, koje smo dobili. Dakle, iz svih razloga, imajući u vidu da Republika Srpska ne smije, a pogotovo njen član predsjedništva nikada odustati od toga da na bilo kakvoj tački dnevnog reda zaštiti vitalni interes Republike Srpske, vas, uvažene narodne poslanike, pozivam da svojim glasanjem osporite navedene odluke i da sporazum budu urađeni i primjenjivi u skladu sa preporukama koje dolaze iz Republike Srpske, Ministarstva prosvjete i kulture, Vlade Republike Srpske i tada će imati našu maksimalnu podršku u kooperaciji u svemu. Uvaženi narodni poslanici, želim da vam se zahvalim na pažnji i vremenu koje ste izdvojili da me saslušate. Uvažavajući naše razlike,
u politikama i pristupu određenim temama, apsolutno sam siguran da slogom i jedinstvom oko Republike Srpske i njene ustavne pozicije možemo biti najjači odgovor tendencijama međunarodnog intervencionizma i planovima pojedinih krugova da od Republike Srpske napravi prostor koji nije po mjeri srpskog naroda i koji je u svojom borbom i žrtvom stvorio. Želim da vas podsjetim da Republika Srpska nema skrivene namjere i da je naše djelovanje javno i transparentno, okrenuto poštovanju slova Dejtonskog sporazuma, Ustava Bosne i Hercegovine, ali prije svega zaštiti nadležnosti i interesa Republike Srpske i naroda koji predstavljam i koji nam je ukazao povjerenje i zato vas danas pozivam, poštovana gospodo, da svojom podrškom dokažemo da smo mi na putu očuvanja pravih i stečenih vrijednosti naše otadžbine Republike Srpske. Republika Srpska kao najviša naša pobjeda u proteklom vremenu je garant slobode i opstanka našeg naroda na ovim prostorima kome je Dejtonski sporazum dao ono za što smo se svi mukotrpno borili u najhrabrijim od nas i dali svoje živote. Naravno, Dejtonski sporazum podrazumijeva da u Republici Srpskoj slobodno i ravnopravno živi i pripadnici drugih naroda i da u tom pogledu apsolutno Republika Srpska u svim ovim godinama dokazuje da je to izvodljivo i da je to način života u Republici Srpskoj. Mi smo legalisti i tražimo ono što je predviđeno Ustavom i Dejtonom i u ovom slučaju za ove prethodne, odnosno za tri tačke, to je vezano za obrazovanje. Vječito moramo postaviti pitanje zašto mi ne možemo da dobijemo ono što nam je dato i što nam pripada Dejtonski sporazum i Ustav. I da li smo mi ti koji smo ovlašteni da olako, propuštajući ili svjesno činjeći, propustimo bilo kakvu priliku da zaštitimo naše interese. Danas imamo državu koja nam, ako budemo pametni, složi, može biti garant da smo vječni na ovim prostorima i upravo danas više nego ikada moramo biti svjesni vrijednosti na kojima počiva Republika Srpska, kako bi i generacijama koje tek sada stasavaju upoznali ih sa važnošću očuvanja Republike Srpske, koje predstavlja, naravno, naš ideal slobode, do koje ona postoji i postojeće još dugo, nažalost, oni koji bi je drugčije vidjeli. Naša prava su trajna, ne mogu se trošiti, ne mogu se pozivanjem na neke univerzalne vrijednosti i principe osporavati. Mi moramo znati i biti svjesni da nam je upravo ta prava koja su data pripadaju univerzalnim pravima koje imaju narodi i da u današnje vrijeme borbe između onoga što je individualni liberalizam i onoga što su neka kolektivna prava, ne smijemo dozvoliti sebi da izborena prava putem Dejtonskog sporazuma budu olako prepuštena na neki drugi nivo. Republika Srpska ulazi u značajan period za svoju buduću sudbinu. Mislim da će u narednih godinu, dvije dana se odlučiti da li će Republika Srpska biti jača, da li će Republika Srpska jačati svoju autonomiju, da li će Republika Srpska biti na zadovoljstvo svih nas ili je uopšte neće biti. Zato je važno da nijednog trenutka ne oklijevamo, budemo jedinstveni. I nadam se da smo svjesni važnosti teme koja ne mora da bude vezana za konkretnu oblast obrazovanja, izbori ili ne znam nija šta, nego isključivo za temu važnost, koja je važna za nas, a to je odbrana naših vitalnih interesa. Ovo je nam je dao Ustav i to moramo da upražnjavamo. Ja ću, dok sjedim u predsjedništvu, uvijek koristiti minimalnu priliku da zaštitim interese Republike Srpske. U svakom slučaju, uvjeren sam da samo na ovaj način Republika Srpska ojačava svoj subjektivitet, da Republika Srpska na ovaj način jača svoje pravo. Mi ništa drugo ne tražimo nego poštivanje Ustava. Naše današnje zasjedanje nije upereno na to da napravi neki eksces ili da učini da Republika Srpska bude neki remetilački faktor. Ne, mi samo branimo svoje pravo. Sa onom istom strašću koju pokazuju i oni koji ruše naše pravo. Bilo bi to dovoljno. I zato mislim da je potrebno ovdje da se ovdje okupimo oko ovoga. Ovo je pitanje Republike Srpske, ovo nije pitanje Milorada Dodika. I niko od nas ne može da bude, može da, ako je u opoziciji, može da ima nešto protiv vlasti, to je sasvim razumno, ali nikada ne smije da bude opozicija ili protiv Republike Srpske. I to je nešto što ja apsolutno, valjda svima nama jasno. Ne želim nikoga ni za što da
Podsjećam, ali očekujem od vas, narodnih poslanika, da podržite moju odluku o zaštiti vitalnog interesa. Hvala vam lijepo.